Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Premijerka Ana Brnabić i članovi vlade položili su vence na mestu na kom je izvršen atentat na nekadašnjeg predsjednika vlade Srbije Zorana Đinđića pre 21 godinu. Podsjetimo, Đinđić je ubijen u atentatu 12. marta 2003. godine na ulazu u zgradu vlade, a tada je imao 50 godina. Đinđić je bio prvi premijer Srbije posle pada režima Slobodana Miloševića 2000. godine i jedna od ključnih ličnosti političkih promjena 2000. godine. Nekoliko sati nakon ubistva Đinđića proglašeno je vanredno stanje u zemlji koje je trajalo do 22. aprila kada je ukinuto na predlog vlade Srbije. Đinđić je sahranjen 15. marta u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu uz prisustvo više od 70 stranih državnih delegacija. U pogrebnoj povorci na ulicama Beograda bilo je više stotina hiljada građana. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je danas da će na odvojenom sastanku sa mađarskim ministrom spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peterom Sijartom razgovarati o izgradnji srpsko-mađarskog naftovoda u dužini od 128 km, koji će projektno koštati oko 150 miliona evra. Đedović je u oči početka dvodnevnog Balkanskog foruma navela da očekuje da će naftovod biti završen do 2027. godine i da je prikupljena sva tehnička i projektna dokumentacija. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković izjavio je danas da je 614 mama u Srbiji do sada dobilo krov nad glavom zahvaljujući odobrenoj novčanoj pomoći države za izgradnju ili učešće u kupovini prve nekretnine. On je kazao da je ova vrsta pomoći države jedinstvena u Evropi i da će u aprilu biti 2 godine od kada se ona sprovodi. Selaković je naveo da je za godinu i po dana od kada on predsedava Komisijom za odobravanje novčane pomoći za izgradnju učešća u kupovini prve stambene porodične zgrade ili kuće, doneto više od 570 rešenja za ovu vrstu pomoći države majkama, koja podrazumeva dodeljivanje maksimalno 20.000 evra. Dečak star 13 godina ubio je sekirom 12 jaganjaca u selu Markovac kod Vršca i on je sproveden u klinički centar Vojvodine na dalje ispitivanje, saznaje Tanjug u policijskoj upravi Pančevo. Budući da još nema navršenih 14 godina, ne može da snosi krivičnu odgovornost, a u ispitivanje su uključeni više javno tužilaštvo Pančeva i Vršački centar za socijalni rad. Mediji prenose da je dečak u ponedeljak popodne ušao u tor gde su se nalazili jaganjci i ubio ih sekirom, kao i da se radi o jaganjcima vlasnika kuće u kojoj je dečak živeo sa porodicom. MUP Srbije upozorio je danas građane da ukoliko dobiju SMS ili e-mail poruku u kojoj se traži ažuriranje ličnih podataka zbog navodne isporuke ili isplate, ni u kom slučaju ne otvaraju linkove koji su navedeni u poruci, niti na bilo koji način ne stupaju u komunikaciju sa pošiljaocima. MUP je pojasnio da se radi o phishing porukama, čiji cilj je krađa ličnih i osjetljivih podataka u cilju pribavljanja protivpravne imovinske koristi. Lične podatke na internetu delite samo u izuzetnim slučajevima i to kada prethodno proverite validnost fizičkih ili pravnih lica koji podatke potražuju, navodi se u saopštenju. I pored opremljenosti centara za transplantaciju i stručnosti lekarskih timova, liste čekanja za istu u našoj zemlji se ne smanjuju. Više od 2000 ljudi, među kojima je 30 dece, čeka na presađivanje bubrega, jetre, srce, rožnjače. Nažalost, značaja doniranja organa postajemo svesni tek kada neko iz naše bliže okoline oboli, a jedini lek mu bude transplantacija. U Srbiji je tokom prošle godine dobijeno svega 13 saglasnosti za doniranje organa, zahvaljujući čemu je spaseno 32 ljudi, a predstavnici nacionalne kampanje za podizanje svesti građana Još si mi trag podsjećaju na to da je 20 puta veća šansa da nama zatreba organ nego da mi budemo donatori.
Vreme sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom na visokim planinama sa snegom. Vetar umeren, povremeno i jak, severozapadni, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 5 do 8, najviše od 12 do 16 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.